Da li ikindija i jacija namaz imaju sunnete prije farz namaza? Dosta puta ljudi postavljaju pitanje zato što ova pitanja nisu razgraničili šta znači potvrđeni sunneti i šta znači opći sunneti vezani za neki namaz. Kada u pitanju ikindija namaz nema uz farze potvrđeni sunnete. Jer potvrđeni sunneti su 2 prije farza, prije sabaha, 4 prije podne, 2 poslije podne, 2 poslije akšama i 2 poslije jacije. To je 12 potvrđenih sunneta. Za ikindiju nemaju potvrđeni sunneti, ali imaju li ikakvi drugi sunneti? Da, kada čovjek uđe u džamiju može klanjati 2 rekiata tehijetul mesdžida, može klanjati 2 rekiata nakon abdesta, može klanjati 4 rekiata za koji Božji poslanik alejhi selatu vesselam obećao posebne nagrade, znači u vjerodostojnim hadisima. Tako da za ikindiju možemo mi klanjati ili 2 ili 4 rekiata, ali to nisu samo potvrđeni sunneti. Od onih 12 rekiata potvrđenih sunneta za koje je došla posebna nagrada, Allahov poslanik alejhi selatu vesselam rekao ko kontinuirano klanja ovih 12 rekiata potvrđenih sunneta, Allah dželešanu će mu izgraditi kuću u džennetu. Kada je u pitanju jacija, isto pa skoro slično pitanje je, ne postoje potvrđeni sunneti prije jacije. Tako kada mi uđemo u džamiju, možemo klanjati 2 rekiata možemo klanjati 2 rekiata tehijetul mesdžida, možemo klanjati 2 rekiata nakon abdesta, možemo klanjati 4 rekiata jer je to vrijeme u kojem nema smetnje da se klanja na film. Može se klanjati 6 rekiata, može se klanjati 8 rekiata. Znači ne postoji nešto precizirano, ograničava da se uvijek klanja 4 rekiata prije jacije, to je nešto zašto bi nam trebao dokaz. Ali da čovjek nekada klanja 2, nekada klanja 4, nekada klanja i više, znači nije ništa ako Bog da sporno. Ti sunneti koji se klanjaju prije jacije ne potpadaju pod kategoriju potvrđenih sunneta.